Svaka prepravka na vozilima kao i promjena njihove namjene mora da bude potvrđena odgovarajućim atestom. Do sada u Novom Pazaru to je moglo da se obavi dva puta mesečno u poslovnoj jedinici Automoto Saveza Srbije. Stupanjem na snagu novog pravilnika u ovoj oblasti mnogo toga se menja. Šta to podrazumeva u startu, odnosno u početku? Prvo mesto vršenja atesta će verovatno morati da bude na mestu gdje ima cela kompletna laboratorija za ispitivanje tih vozila. To znači da neće kao do sada na svim tehničkim pregledima skoro u gradu je u Srbiji bilo vršenje atesta, od sada će samo pojedine baze, odnosno laboratorije, imati pravo na to, odnosno dobit će licence za rad tih atesta. Poslovna jedinica Automoto Saveza Srbije u Novom Pazaru najverovatnije će i dalje ostati jedino mesto u gradu gdje će moći da se izvrši atest vozila. I dalje će Automoto Savez zadržati licencu za vršenje atesta, ali kao što sam rekao, baze pojedine će dobiti licencu za rad, to zavisi od uslova, vidjet ćemo šta će dešavati. Iz Automoto Saveza Srbije u Novom Pazaru obaveštavaju vozače da je zbog stupanja na snagu novog pravilnika narednih mjesec dana obustavljeno vršenje atesta i da će o početku rada blagovremeno biti obavešteni.